Rusija je zatražila vanrednu sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija zbog političke situacije u Bosni i Hercegovini. Prema informacijama reportera Al Jazeera iz Vašingtona Ivice Puljića, sednica bi trebala biti zatvorenog tipa. Ovo je vrlo važan potez ruske misije pri Ujedinjenim nacijama, rekao je Puljić, dodajući da je reč o zatvorenoj sednici. Kriza u Bosni i Hercegovini pogoršana je nakon nepravosnažne osuđujuće presude predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku prošle sedmice. Zbog nesprovođenja odluka visokog predstavnika Međunarodne zajednice za Bosnu i Hercegovinu Kristijana Šmita, kojeg Republika Srpska ne priznaje, Dodik je osuđen na godinu dana zatvora i 6 godina suspenzije sa političke funkcije. To je izazvalo burne reakcije u Republici Srpskoj, čija je Narodna skupština naknadno usvojila niz zakona kojima se zabranjuje rad institucija državne bezbednosti i pravosuđa na teritoriji Republike Srpske, uključujući Sud Bosne i Hercegovine, Tužilaštvo Bosne i Hercegovine, Agenciju za istrage i zaštitu SIP-a i Visoko sudstvo i Tužilačko veće. O tim zakonima, za koje opozicija kaže da bi mogli Republiku Srpsku da gurnu dublje u krizu, sada odlučuje Veće naroda Republike Srpske. Dodik je u odgovoru na presudu najavio i amandman na Ustav Republike Srpske. Mogućnost da Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija raspravlja o stanju u Bosni i Hercegovini prvi je spomenuo predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je posjetio Dodika u Banja Luci istog dana kada mu je izrečena presuda prošle srede, piše Al Jazeera.